Ove godine Kanjiža će biti domaćin državnog prvenstva vatrogasaca u mlađim kategorijama. Prvenstvo će se održati 4., 5. i 6. jula u Kanjiži. Naši vatrogasci su među najboljima u državi, ali prvenstvo prvi put organizuju. U organizaciji učestvuju opštinski vatrogasni savez i lokalna samouprava opštine Kanjiža. Vatrogasni savez Srbije snosi sve troškove organizacije. Očekuje se otprilike 800 takmičara iz cijele Srbije, 90 sudija i mnogobrojna zainteresovana lica kao i turisti. Ova manifestacija je važna iz ugla turizma, kaže potpredsednik opštine. Ovo je velika čast, a i obaveza za sve nas, a rezultat je izuzetno dobro grada naših vatrogasaca u Kanjiži i priznanje njihovog grada sa strane najvišeg rukovodstva Vatrogasnog saveza Srbije. Za sve nas to znači da ćemo moći angažovati u tom vremenu naše ugostiteljske kapacitete, jer radi se o približno oko 800 ljudi koji koliko za tih tri dana moramo smestiti i hraniti u našoj opštini. U cijeloj priči pomoći će nam u naravno i turistička organizacija Kanže u organizaciji, a kompletne troškove organizacije snosit će Vatrogasni savez Srbije i nadamo se da u lepom vremenu, početkom jula, da će kanjižani uživati, izaći da gledaju ovo lepo takmičenje i kao i uvek i sada pokazati sve kao dobar domaćin. Dobrovoljno vatrogasno društvo kanjiže ove godine obeležava 125 godina postojanja, tako da je ovo prvenstvo u znaku jubileja. Pa počeli smo pripreme vezana za smeštaj, to je najbitnije da, da možemo da smestimo do koliko smo rekli, do, od 600 do 800 ljudi, isto i takmičara, i sudije, i rukovodejoce, tako da smo planirali tu da zauzmemo u hotelu Lupus, pa Banja Kanjiža i još smo išli šire, i to tovo selo i internatu, pa isto u Senti Bojeji, pa i, i hotel Royala. Pa naši maloj vatrogaci lepo se pripremaju zato što Kanjiža će dati jednu ekipu i jednog podmataka, Martonoš jednu juniorsku ekipu, Oromčani će dati jednu isto juniorsku mušku ekipu i Horgoš pionijesku ekipu. Tako da mi ćemo isto učestvovati na tom manifestaciju. E, Prethodno, Kanjiža kao grad i kao opština, da li je organizovala takvu veliku manifestaciju? Pa tako veliku nismo još kao vatrogaciju organizovali. Nadam se da ćemo to uspješno sprovesti i, i veliku podrušku imamo i sa strane opštinske uprave, naročito od podpredsednika Lacko Roberta, tako da nadam se da ćemo sve lijepo sprovesti zajedno sa njima kako treba.